Počinje naš pregled štampe, čitamo one najvažnije naslove. Pobjeda danas piše oštre reakcije na skandalozan predlog nove koalicijone vlasti u Pljevljima. Klub odbornika DPS Bošnička stranka biće protiv imenovanja predloženih funkcionera. Stranka Pravde i pomirenje stava da slabljenje jednog naroda ne donosi ništa dobro ni drugima. Opasna nacionalna segregacija. Izvještaj Freedom House-a pokazuju da je tokom prošle godine država nazadovala kada je riječ o demokratiji. Crna Gora je politički disfunkcionalna. Uz vijest o smrti prvog predsjednika Narodne stranke i bivšeg potpredsjednika crnogorske vlade, profesor dr. Novak Ilibarda, od svetosavskog unitariste do crnogorskog independiste. Po međunarodnoj potjernici na Kosovu uhapšen osumnjičeni član kriminalne grupe koja je ubila Nikolu Stanišića. Jurišević se skrivao pod lažnim identitetom. Uprkos obraćanju Ministarstvu kulture i vladi, u Crnogorskoj kinoteci ne znaju na koji je način odabran član savjeta od predstavnika zaposlenih. Akti navodno postoje, ali ih još niko nije vidio. Premijer u tehničkom mandatu obmanuo javnost tvrdnjama da je održao predavanje na Univerzitetu Oxford. Bio je gost debatnog društva koje nema veze sa slavnom institucijom. To su naslovi u Pobjedi. Vijesti pišu, cijene stanova počele da padaju. Prosečna cijena kvadrata stana u novogradnji na nivou Crne Gore u prvom kvartalu iznosila je 1389 eura. To je treći uzastopni kvartal sa padom cijena stanova, pokazuju podaci Monstata. Izvještaj Freedom House-a, najgori rezultat Crne Gore u posljednjih 10 godina, uglavnom ćute o odgovornosti za posrtanje. Mojkovac još u državnoj zajednici Srbije i Crne Gore. Mjesne zajednice u Crnoj Gori nemaju ujednačene modele rada. U pojedinim opštinama one nisu odmakle dalje od odluka iz 2005. Agencija za zaštitu konkurencije ispituje da li je dodjela novca za popularni festival bila zakonita. Iz organizacije saopštili da odlaze iz Crne Gore i krive Ministarstvo ekonomskog razvoja. Rampa za festival Sea Dance. Poslanik Demokratske stranke Srđan Milivojević o protestima u Beogradu, Srbije protiv nasilja i Vučića. Ako ovaj režim ne želi da čuje naše zahtjeve, da ih ispuni, onda se svi ti zahtjevi mogu pretočiti u samo jedan zahtjev, a on glasi, on mora da ode. To su naslovi u štampi koje kod mene. Šta ima u danu? Drugačija naslovnica na dnevnim novinama. Dan. Preuzimanje Nikšićke kompanije, unosan posao za vlasnika Uniproma. Pejović od rudnika Boksita zaradio 21,5 miliona eura. Član odbora za rad, zdravstvo i socijalno staranje Boris Mugoša za dan kaže da se iznosi socijalne pomoći moraju povećati. Milioni iz budžeta umjesto ugroženima idu onima kojim ne treba. Predsjednik Crne Gore nakon sastanka sa američkim senatorima Chrisom Murphyjem i Garyjem Petersom najavio dijalog sa svim partijama počinje u ponedeljak. Po potjernici Interpola na Kosovu uhapšen navodni pripadnik Kavačkog klana Juriševića sumnjiče za ubistvo Nikole Stanišića. Potvrđena optužnica protiv trojice mladića iz Budve i Sutomora. Podgoričanin otet i mučen da bi promijenio iskaz. Ministar Dragoslav Šekić tvrdi da u njegovom mandatu unaprijeđena zdravstvena zaštita. Poslije 5 decenija grade prve klinike. Upozorenje iz Brisela, zavjerovali ili ne, Ukrajina može prije Crne Gore ući u Evropsku uniju. Iz ministarstva kažu da je sve spremno za eksterno testiranje. Sutra u školama pojačane kontrole. Ponovljeni ispit polaže 7551 polumaturant. Večernje novosti na naslovnici. Predloženo 13 lokacija za učenike ribnikara, časovi u pozorištu. Roditelji treba da odluče koje ustanove su im prihvatljive kako bi se napravio plan rada. Organizovat će se radionice i slični programi, klasične nastave neće biti. Danas Litija, patrijarh služi pomen ubijenim đacima i žrtvama iz Mladenovca. Analiza novosti, Kurti uzalud prijeti tužbom za genocid. Hoće da se pitaju u Republici Srpskoj. Amerika udarila na Dodika i zbog odlaska u Moskvu. Uhapšen načelnik logora Čelebić i mučitelj Srba, 25 godina mirno živeo u Bostonu. Na naslovnici politike također je osvrt na dešavanje na Kosovu i zajednicu srpskih opština. Zapad ne želi zajednicu srpskih opština. Vašington, London i Berlin od Albina Kurtija traže da predstavi svoju verziju statuta zajednice srpskih opština, što je u direktnoj suprotnosti sa briselskim sporazumom, čiji je potpisnik Evropska unija.
Milošević u Moskvi kao priznanje ruske greške. EU izdvaja 1,5 milijardi evra za trajno zatvaranje farmi. To bi bili naslovi iz politike koje bismo izdvojili, a prije što počnemo predstavit ćemo naše goste. U ime Udruženja novinara Crne Gore sa nama ovog jutra Zdravko Gavrilović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu, pozdravljam i vašim gledaocima. Također sa nama Igor Milošević ispred ADPZ. Dobro jutro i vam. Dobro jutro. Evo vidjeli smo za rubriku Vjerovali ili ne, ja bih da krenemo sa tim. Upozorenje iz Brisela, gospodine Gavriloviću, Ukrajina može prije Crne Gore ući u Evropsku uniju. Kako se navodi, Ukrajina ubrzano sprovodi reforme koje vode članstvo u Evropsku uniju. Na koji način su Ukrajinci uspjeli da iskoriste čak i u ovom ratnom stanju da sprovede reforme za koje smo mi evo negdje stopirali još od 2017. godine? Nažalost, nisu ni na koji način. Vidimo da je to možda disciplinovanje malih država kao što je Crna Gora i onih novih demokratija, kako bih jedan dan nazvao. To je ona politika štapa i šargarepe koja je Evropska unija odavno sprovodi. To je neprincipijalnost Brisela prema nama od uvijek. Od kad smo počeli da ovaj proces pridruživanja Evropskoj uniji nije bilo principijalno prema Crnoj Gori, dakle bilo je tu dosta nekih stvari koje su zavjerovali ne, ovo je posebno, ovo je kap koja, možda se reći, preliva čašu, jer Ukrajina je zemlja koja je u ratu, koja je razorena ratom, u kojoj nema pravila ni ponašanja, ni života, u kojoj ne postoje ekonomije, u kojoj je uništeno značajan dio privrede, ekonomije, koja jednostavno ne funkcioniše po zakonima tržišta, da ona može biti na vrati Evropske unije, to je stvarno za riplije, to je jednostavno, ne znam kako bi to mogao normalno čovjek danas da komentariše, osim da to je možda i skaradno reći za Evropsku uniju, da ona može sebi dozvoliti jedan takav luksus da javno obznani da je Ukrajina na vratima Evropske unije, da Crna Gora zemlja koja je u procesu pridruživanja već godinama, koja je, naravno, nismo ispunili sve ono što treba da ispunimo, ali živimo u nekom normalnom okruženju, čini mi se, za Ukrajinu, ipak jesmo ispred Ukrajine, svakako, u tim stvarima koje smo usvojili, u tim pravilima. Ne znam kako to tumačiti. Možda treba vidjeti do kraja šta sve sadrži taj papir koji je dala Evropska unija Brisel. Brisel je čudan, Brisel se ponaša. Vidimo da imamo ubrzano, dakle, sprovođenje upravo mjera kako bi se Moldavija i Ukrajina na neki način našle pred vratima Evropske unije. To je taj paket, ako se sjećate, tako se desili s Rumunijom i sa Bugarskom, koje nisu bile spremne. Crna Gora ispred, čini mi se, da ne bude maliciozan, ispred Bugarske. Ispred Bugarske po svemu, ali Bugarska je članica Evropske unije, mi nismo još uvijek ni završili taj proces pridruživanja. Tako, ne znam, ima tu puno stvari koje teško može ljudskim da pojmi i da neko od ozbiljnih analitičara definiše i da kaže šta je problem. Uglavnom je... Gospodine Miloševiću, vaš komentar, da li se otvaraju ova poglavlja po zasluzi, da li se izgleda u zadnje vrijeme ulazi uopšte u Evropsku uniju po zaslugama ili negdje geopolitički procesi diktiraju sami proces pridruživanja? Pogledajte, naravno da ima i geopolitike, imate i odgovornosti naših vlasti. Ja nisam siguran izvore i informacije iz kojih potiče takva jedna informacija. Vrlo bih uzeo sa rezervom takvu ocjenu. Upravo iz tih nekih razloga u kakvom se Ukrajina nalazi trenutnom statusu. Naravno, ja nigdje nisam čuo u nekim krugovima na sastancima i tako dalje da postoji nekakva takva mogućnost. Svako trči svoju trku, razumijete. Upravo je Josep Borelj kazao, partneri na Zapadnom Balkanu su u zastoju s evropskim reformama i trebalo bi da iskoriste zamah stvoren povoljnim napretkom u Ukrajini. Tako je, pa kažem, mislim, moguće i da je to ono challenge, ono, na neki način imate izazov. Mislim da se dugo čeka pozitivna reakcija Crne Gore, da i prošle godine kad je krenulo se, rasplamsavao se ovaj sukob u Ukrajini, da je poprilično postojala spremnost da se jedan značajan korak napravi Crna Gora. I sada, znači, u Evropskoj uniji također čekaju rezultate izbora i način kako će se krenuti u proces pridruživanja, jer nije nerealno očekivati da Crna Gora do kraja ovog budžetskog perioda bude članica Evropske unije, ali, kažem, naravno, sve zavisi od naše spremnosti i otvorenosti zemalja Evropske unije, naročito onih koji su najveći skeptici kad je u pitanju pridruživanje Balkana. Ali, tako da imamo dvije strane od kojih zavisi, ali smatram zaista da nije nerealno očekivati da u tom nekom periodu Crna Gora napravi najznačajniji korak
ka pridruživanju. Naravno, ali to kažem opet, vidite i ove posjete, razgovori, pozicioniranje različitih partija prije ovih izbora ukazuju na takvu neku činjenicu da se zaista očekuje od Crne Gore da ima jedan ubrzani tempo pridruživanja i ispunjavanja određenih mjerila koja su definisana u različitim poglavljima. Izvještaj Freedom House pokazuje da je tokom prošle godine država nazadovala kada je riječ o demokratiji. U pobjedi naslov Crna Gora je politički disfunkcionalna. Kako komentarišete ovaj izvještaj Freedom House? Pa ako gledate parametre koje definiše taj izvještaj, ako pogledate disfunkcionalnost samog sistema i tako dalje, možemo konstatovati da u tom pravcu. Razumijete, vi sa jedne strane građani su dobili određene slobode, vi to vidite po ponašanju, po odnosu prema izborima, po izjašnjavanju, ispoljavanju vlastitih stavova, ali sa druge strane moramo konstatovati, ako pogledate kako funkcionišu institucije, mi nemamo institucije, danas ne možete garantovati šta je ustavno, šta nije ustavno u Crnoj Gori, ko je nadležan. Mislim, sad taj kalimates koji se dešava oko skupštine, oko vlade, unutar podjela resora, unutar resora kako funkcionišu određene stvari. I to je generalna ocjena. To sve zavisi od rukovodioca različitih resora, odnosno ljudi koji upravljaju različitim ministarstvima. Negdje to funkcioniše mnogo bolje, negdje loše. Tako da, kažem, u tom kontekstu, vi ako vidite, ne znam, otvorenost, ne znam, javnog servisa, vidjet ćete da je tu postignut značajan napredak. Ali opet, kažem, skup tih pokazatelja, on je možda odraz trenutnog stanja, nekohenzivnosti, tako kažem, jedne opšte političke nekulture koja postoji danas u Crnoj Gori, koja se očitava danas. Ako vidite da mi imamo 15 lista koje imaju sigurno 25-6 političkih subjekata, vidite da postoji jedna opšta nekultura saradnje, kooperativnosti. Negdje u svijetu, vi znate, ne slažu se neke struje, one odmah naprave druge stranke. Razumijete, to je jedan opšti, to vam pokazuje, a kako će razgovarati sa nekim ko ne razumije ili ko je opozitan u odnosu na stavove tih političkih partija. Ako vidite, one su svi nastavljene nekom razgradnjom. Tako da u tom nekom kontekstu vidite da vrlo teško se postiže razumijevanje unutar tih partija. Da ne govorimo o politizaciji institucija, načinu zapošljavanja, svih tih stvari koje su prisutne u Crnoj Gori, koje mi moramo da konstatujemo. Mi uvijek možemo se pozovemo da mi imamo super preduslove, mogućnost napretka. Imate s jedne strane ovu priču da mi možemo za 3 godine ili 3,5 u Evropsku uniju, sa druge strane imate nazadovanje po pitanju indeksa demokratije. Ali, kažem, sve su to stvari koje se vrlo brzo mijenjaju ukoliko postoji stabilnost institucija, ukoliko postoji jasna vizija. Razumijete? I volja negdje. Pa da, vi danas pogledajte, ne znam, evo da ne širimo priču, ali pogledajte kad imate neku formiranje partija, višestranačke upravljanje, je li, recimo Podgoricom, vi danas ne znate šta su to prioriteti u toj lokalnoj vladi. Zato što imate tri strane ili ne znam koliko strana koje su formirale tu vlast. One kad sjednu, oni moraju da vidimo šta čupaju iz jednog, drugog i trećeg programa i četvrtog i šta je to program kojim će se voditi. I onda je očigledno da građani, recimo, ne znam, juče je bila analiza da preko 60% građana uopšte ne može da se izjasne da li te političke partije ostvaruju svoje prioritete koje postave pred same izbore. Tako kažem, kad su ozbilji politička scena, kad su ozbilji stvari koje se dešavaju, biće ovi rezultati bolje. Gospodine Gavriloviću, smatrate li vi da je Crna Gora politički disfunkcionalna? I ono što je interesantno, reagovao je i premijer Abazović juče i rekao da građani trebaju sami da procjene kakvo je stanje sa demokratijom u Crnoj Gori, te da im ne treba
Freedom House, izbori su održani kao u Švajcarskoj. Smatrate li da je u nekom trenutku izvještaj Freedom House-a bio bolji da bi se premijer Abazović možda i pohvalio njim? Pa vjerovatno da bi, ali izvještaj je, što kaže kolega, potpuno realan u odnosu na stanje u društvu koje se mi nalazimo. Izbori ne znače višeg demokratije. Kod gde su izbori, izbori su neka normalna pojava koja se dešava u drugim državama. To samo mi doživljavamo. Mi doživljavamo. Osvajanje slobode, naravno, građani su osvojili te slobode, nema više straha od onoga šta će biti, nema zastrašivanja koje je bilo prisutno do prije 2-3 godine nekih partija koje su činile vlasti, koje su vladale, koje su imale neograničenu moć da upravljaju ovom državom i društvom. I to, ovo o čemu mi pričamo, su posljedice to dugogodišnje vladavine jedne partije i njihovih satelita. Znači, mi tek sad osvajamo te slobode, građani se oslobađaju toga, društvo je još uvijek, nažalost, u tranziciji, ne znamo kad će se ono završiti, kad ćemo iskoračiti taj korak prema Evropskoj uniji, kad ćemo učiniti taj, kako bih rekao, demokratični iskorak, kad će građani možda shvatiti da osvajanje sloboda i pobjeda na izborima ne znači da tu treba da stanemo, nego, nažalost, treba da demokratizujemo društvo, da otvorimo sistem koji će da bude funkcionalan. Nama je sve dismo, nama ne funkcioniše ništa. Ni vidite sami, ni sudstvo, ni pravosuđe, ni policija, da imamo ogromne afere u svim tim institucijama i živimo kao da je sve to normalno. To vidi svijet. Mi smo, čini mi se, za vrijeme vladavine upravo DPS-a imali 30 godina priču o tranziciji, a sada čini se da nove vladajuće većine upravo koriste priču tranzicija nakon pada DPS-a. Koliko će građani morati da čekaju? Pa bojim se da... Ili prosto ta tranzicija odgovara nekome, taj termin tranzicija? Pa izgleda da odgovara, bojim se da ćemo morati da nismo spremni da završimo tu tranziciju, ili to što kaže kolega, da uđemo u finiš da bi mogli da iskoračimo ovaj presudan korak koji nas veže sa civilizovanim zemljama. Mislim da mi imamo sve preduslove, a nemamo ono glavno, nemamo tu volju da krenemo tim putem, izgleda. Imamo sve, sve kažem, imamo sve. Imamo i mori, planine, i šume, i jezera, i sve. Imamo preduslove, ali šta je potrebno da bi dobili taj uslov da uđemo, da iskoračimo u to društvo evropskih naroda? Mi to izgleda nismo postigli kod toga konsenzus, nismo saglasni da te kritike nisu kritizerstvo. Kritike od ljudi, od tih institucija nam govore da treba da se popravimo, naravno. Kao društvo, kao... Nažalost, naučili smo, ja mislim da je to stil života u Crnoj Gori, razumijete? Ako imate način kako funkcioniše, razmišlja jedan građanin kako doći da posla, kako doći, koji su stavovi, autocenzura koja postoje, jer ona je u medijima prisutna bila. Ona nije toliko, čak u nekom značajnom periodu, nije bilo odraz toliko pritiska koliko samo cenzura određenih ljudi da u institucijama se šaputalo. Pitanje je da li si dalje šapuće, razumijete, da vas ne čuje neko koje i tako dalje. I to nije možda bio stvar, nego nametanje pritiska koji je mogao da ugrozi poziciju i status, ne znam, u firmi, u instituciji i tako dalje. Ali ne postoji, kako ću vam kazati, ozbiljan pritisak od strane javnosti zato što je neko navikao na koji način gdje će da zakuca kad je u pitanju posao, gdje će da zakuca za ostale stvari. Naučili smo tako da živimo. Jer vi danas, ja se bojim da će najgore da prođe na ovim izborima ljudi koji se zalažu za reformu sistema, za reformu, za funkcionisanje sistema, a da će mnogo bolje proći one partije koje postiču koncept, obećanja i tako dalje. Upravo zbog toga što se ljudi ne sjećaju svega toga i što im je onaj partikularni primarni interes nukleusa porodice mnogo interesantniji nego neko interes društva. I izostanak, znači, takvog pritiska i možda i potiskivanje iz medija, jer narativ se uvijek vrti oko političara, ne oko ljudi koji, tako kažem, insistiraju na transformaciji sistema, na uspostavljanje jasnih politika, jasnih zakona. Razumijete, jer vi danas imate nekoliko političkih lista koje se bore za obračun sa kriminalom i tako dalje. Umjesto, nama bi mnogo interesantnije bilo kad bi mi čuli da se bore za vrlo transparentne i jasno postavljene institucije, tužilaštva, sudstva i tako dalje, i da razdvojimo ono što je politički sistem i ono što trebaju da rade institucije koje tim trebaju da se bave. Ukazivanje na te neke
procese svakako, ali kažem, ozdravljivanje sistema i uspostavljanje funkcionalnosti sistema, kažem, bojim se da će takve partije najgore proći, jer je mnogo lakše imati te neke izjave vezane za socijalna davanja, za plate, takmičenje u tom dijelu, koje su onako sladunjave, a tako kažem, ne ulaze u suštinu problema, jer, ne znam, korupcija, nepotizam, upravo polaze od toga da nemamo regulisane funkcionisanje većine institucija, odnos i participacija samih građana. Jer ako nemate ni jedan model kako građani mogu da učestvuju osim na izborima, u donošenju odluka, u kreiranju određenih politika, a svi se zaklinju na tu neku participativnost, ona se svodi na sporadičnu komunikaciju. Lijepo je, recimo, ovo što je predsjednik sazvao, ne znam, političke partije, ali bi bilo također jako lijepo da se sazove i ta priča unutar civilnog sektora, medija, da se razgovara o različitim pitanjima. On upravo na toj poziciji gdje može da inicira mnoga pitanja, na taj način svoju poziciju postiče, ne znam, buduću vladu da funkcioniše u takvom nekom narativu. Tako da ima puno mehanizama, kažem, koje mogu da ojačaju nas i da nas spreme i da kažemo da mi smo vrlo ozbiljan partner Evrope, mi smo buduća članica, prva buduća članica, ali kažem i da pripremamo kompletan sistem za to funkcionisanje, jer to nije samo ulazak, nego privreda. Evo, kao što ste kazali, predsjednik ima mehanizme, pa ćemo vidjeti u nekom doglednom vremenu. Ne samo on, nego mnogi, ali kažem. Jasno, hoćemo prokomentarisati naslov iz vijesti koji je ovako. Bih rado, cijene stanova počele da padaju. Prosječna cijena kvadrata stana u novogradnji na nivou Crne Gore u prvom kvartalu iznosila 1389 eura. To je treći uzastopni kvartal sa padom cijena stanova, pokazuju podaci Mostata. Ono što je meni možda najinteresantnije u ovom tekstu, skuplje u Podgorici nego na Primorju. Gospodine Gavriloviću, kako vi komentarišete ove cijene stanova i da li ova cijena koja, iako pada, da li je i dalje previsoka za naš standard? Svakako da je previsoka. Očekivano je da te cijene padne, jer odnos cijene se usklađuje odnosno ponude i potražnje. Svjedoci smo da imamo, čini mi se, mnogo više stanova nego građana, što bi rekli ovi naši građani. Ali vidimo konstantno se da se grade. Naravno da se gradi, investitori grade, ima viška novca, novac je roba koji ima najviše na tržištu. Tako da očekivati je da u Podgorici bude skuplje zato što svi žele da budu u Podgorici. Podgorici je bukvalno sad skoro pola Crne Gore živi u Podgorici i logično je, tu se dešava sve se stvari završavaju u Podgorici. Na Primorju, Primorje je bilo atraktivno, u Primorju se izgradilo što se mogli izgraditi, čini mi se više nema gdje. Ni parkića, ni nekog mjesta bi se mogla postaviti zgrada i kuće. Dolje je već građeno, dolje je već, čini mi se, to prebukirano. Vidite sami da je, ako se desi budvanizacija u drugih primorskih gradova, mi ćemo izgubiti ovo malo što imamo turizma na koji se pozivamo, koji nam je glavna grana. Koji se kunemo. Jeste. Čini mi se da je to realnost i da će se nastaviti trend pada cijena. Jer ljudi koji se bave stanovima kažu da je realna cijena izgradnja kvadrata stambenog prostora otprilike oko 680 do 720 evra. Onda vidite da je ipak velika zarada, da je ekstra profit ljudi koji se bave stanogradnjom zaista veliki. I pitanje je samo da li država ubira porez od tih ljudi koji rade na taj način, da li se ti stanovi koji nisu prodati, da li se plaća porez za njih, da li ima tu puno, ja sam imao priliku da razgovaram s ljudima koji se bave tom stanogradnjom, oni na vješt način izbjegavaju plaćanje poreza i na višak stambenog prostora koji su sagradili mimo dozvola nadležnih organa i na stanove koji nisu prodati, koji nisu još uvijek uknjiženi na njih, koji se vode na ko zna koga, tako da država mora da donese i jednu uredbu ili zakonski akt koji će uvesti malo reda u toj stambenoj gradnji, a da ne kažem vidjeti sami ovdje da imamo više betona i stanova nego zelenih površina, tako da se u Podgorici javlja jedan veliki problem sa viškom tog stambenog prostora, sa manjkom zelenih površina, sa, čini mi se, prebukiranošću na svakom, ne znam kako bi to drugče. Interesantno mi je i ovaj dio da je u Podgorici cijena kvadrata 1409 eura, a u centralnoj regiji 680. Zašto mislite da je ovolika razlika?
Pa znate, ljudi nemaju interesovanja da kupuju stanove. Evo kad u Danilovom gradu imate zgradu koja je skoro izgrađena, jedna moderna zgrada, čini mi se da još nije ni poluseljena. Zgrada koja je rađena za potrebe vojske Crne Gore. Moderna zgrada gdje je stan bio oko 670 kvadrata. I nažalost nisu ni ti svi stanovi prodati. Tako da nema interesovanja, opet to kaže, sve se slilo u Podgoricu, svi želimo da budemo u Podgorici ili na rubu Podgorice, da završamo obaveze, neće niko da ide dalje od Podgorice, ni u Kolaši, ni u Danilograd, ni evo. Čini se da ni država neće da sprovede program za te sredine. Ali ne možemo sprovesti program ako nemamo jako ekonomiju, ako nam u tim gradovima ne rade ljudi, ako ti ljudi ne žive u svog gradu, tim gradovima, kako li zadržimo? Kako oni da kupuju nekretnine i kako da žive u tim gradovima? Nama se sve slilo u Podgoricu, ovdje su sve uslužene djelatnosti, ovdje su sve državne institucije i država je najbolji poslodavac, tako da se razumijemo da svi ovdje žele da rade, svi žele da žive u Podgorici, svi žele se baviti nekim biznisom u Podgorici. Da rade u nekom ministarstvu. Naravno, naravno. Gospodine Milošević, pa dobro, jel vi imate ambicije da radite u nekom ministarstvu? Ja ne. Niste mi ambiciozni nešto jutros. Nego prosto nije to nešto što me očarava, ću vam kazati. To je prosto jedna kratkoročna volatilnost na tržištu i moramo da razumijemo. Pokušavamo da dođemo s takvim informacijama i prema javnosti, prema institucijama, da je stan, znači moramo posmatrati sa dva ugla. Sa jedne strane, kroz proces komodifikacije, to je roba. To više nije sredstvo za zadovoljavanje osnovnih potreba, a sa druge strane, on jeste sredstvo za zadovoljavanje osnovnih potreba. Kako kome? Da, ali on se mora rešavati na druge načine. Cijene kvadrata, gledajte, berza ako pada, ona pada naglo, ona ne pada 5 eura. Tako da te priče oko smanjenja kvadrata, ja prosto u to ne vjerujem. Ako dođe do sloma berze, doći će do naglog sloma, ali zbog procesa komodifikacije i zbog trendova koji se najavljuju kad je u pitanju ekonomski programi određenih političkih partija, ja mislim da Crna Gora ide ka procesu servisiranja ekonomije, da ona nema ni ide ka industrializaciji, ka razvoju određenih grana, već ka razvoju određenih servisa koji će zadovoljavati potrebe određenih globalnih kompanija koje će se pojavljivati u Crnoj Gori. Tako da, koliko je to dobar potez uopšte Crne Gore s obzirom na naše zaduženje? I to ima dva segmenta. Sa jedne strane, kažem, to će sigurno poskupljati život. To su građani osjetili i dolaskom značajnog broja ljudi iz Rusije i Ukrajine. Onaj ko dođe s novcem, troši ovdje novac, servisi poskupljavaju samim tim. Dolazi do poskupljavanja života onih ljudi koji nisu vezani za te servise, tako da i po to može dođe raslojavanje. Kad je u pitanju drugi segment servisa, to su servisi za građane, socijalni servisi, to je ono što treba da se razvija, jer na taj način nećemo pričati o socijalnim davanjima, već o podršci građanima da žive kvalitetno i normalno. Tako kažem, uslovilo je, ne znam, u mnogim državama, znači prebacivanje industrije u neke jeftinije, da tako kažem, destinacije za proizvodnju i orijentacije ka servisima, poskupljalo je značajno život građana, tako da se on zavisnosti gdje ja se bojim da ćemo jačati državni aparat, da će da ovaj koncept razvoja i povećanja plata jeste vezan upravo za taj model gdje ćete vi atraktivnim programima dovoditi ljude sa strane. Ti ljudi sa strane će uslovljavati da razvoj određenih servisa, ti servisi će biti sve skuplji i skuplji za onog ko nije pri javnom sektoru ili onim servisima koji su vezani za turizam i tako dalje. I imat ćemo, tako kažem, raslojavanje koje će vjerovatno uticati da oni mladi ljudi koji su ambiciozni i ambiciozniji od nekog prosjeka da rade u turizmu, potražiti neku svoju priliku van Crne Gore, a da će ljudi koji se nalaze i koji imaju određeni kapital investirati u dalji razvoj određenih servisa. Tako da kažem, evo, i to je pitanje danas pred izbore na koji način će Crna Gora ne samo ići prema putu evropskih integracija, već i kad je u pitanju razvoj ekonomije.
Gospodo, jako mi žao, mislio sam još dva naslova da prokomentaršem, ali javljaju nam da moramo privoditi kraju i potrošiti svo vrijeme. Čini se da će, nažalost, loše teme ostati i dalje u kojima ćemo razgovarati. Gospodo, hvala vam puno što ste bili naši gosti u Litvi. Hvala vam. Poštovani gledalci, idemo na kraću pauzu, a onda se vraćamo sa najvažnijim vijestima i temom jutra.